od Ma'na ibn Jezida, radijallahu an se prenosi da je rekao: jedne prilike je moj otac izdvojio da podijeli kao sadaku nekoliko zlatnika, te ih je stavio pored jednog čovjeka u džamiji, a ja sam ih uzeo i došao kući. On mi reče: tako mi Allaha, nisam ih imao namjeru tebi dati. Nakon toga smo otišli do Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, i obavijestili ga o slučaju. On nam presudi: tebi, o Jezidu, pripada ono što si naumio, a tebi, Mane, ono što si uzeo. Hadis bilježi Imam Buhari. Svim dijelom ono što bude namjeravao njime. Pa ko učini hidžu radi Allahovog šerijata, objavljenog poslaniku, njegova hidža će...